dobro. Evo, dobro, došli ste. Izrečenim i bivšim blagoslovenijem, jako ti jesi li Boži i izbavitelj mira. Gospod se molimo, Gospode, pomiluj. Gospode, ti srđan u savršenju rezim i da prizadim. Yeah.
Hristoljubivomu, pravoslavnomu, rodu srpskomu i svemu rodu pravoslavnomu. Podašt, Gospodi, dolgodenstveno je mir moje žitije, zdravije ži spasenije i volsem blago je pospješenije. Na vragi že pobjedi odoljenije i sokranije go na mnoga ja leto.
ćete se krstiti Duhom Svetim, nedugo posle ovih dana. Onda oni koji beku sabrani, pitaku ga govoreći, Gospode, hoćeš li u ovo vreme uspostaviti carstvo Izraelu? A on im reče, nije vaše znati vremena i rokove koje Otac zadržao svoje vlasti. I dok netremice gledaku za njim kako ide na nebo, gle dva čoveka u haljinama belim stadoše pored njih. I oni rekoše, ljudi Galilejci što stojite i gledate na nebo, Isus koji se od vas uznese na nebo, tako će isto doći kao što ga videste da odlazi na nebo. Učenike svoje i reče im, mir vam. A oni se uplašiše i budući ustrašeni pomistiše da vide duha. I reče im, što ste zbunjeni? I zašto takve pomisli ulaze u srca vaša? Vidite ruke moje i noge moje, da sam ja glavom, opipajte me i vidite, jer duh nema tela i kostiju, kao što vidite da ja imam. I ovo rekavši, pokaza im ruke i noge, a dok oni još ne verovaku od radosti, i dok se čuđaku, reče im, imate li ovde šta za jelo? A oni mu dadoše komad pečene ribe i meda u saću, i uzevši jede pred njima. I reče im, ovo su reči koje sam vam govorio još dok sam bio s vama, da se mora sve ispuniti što je za mene napisano u zakonu Mojsijevu i u prorocima i u psalmima. Tada im otvori um da razumeju pisma i reče im, tako je pisano i tako je trebalo da Hristos postrada i vaskrsne iz mrtvih trećega dana i da se u njegovo ime propoveda pokajanje i oproštenje greha svima narodima, počevši od Jerusalima, a vi ste svedoci ovome. I evo, ja ću poslati obećanje oca svoga na vas i vi sedite u gradu Jerusalimu dok se ne obučete u silu svisine.
i izvede ih napolje do Vitanije, i podigavši ruke svoje blagoslovi ih, i kad ih on blagosiljaše, odstupi od njih i uznošaše se na nebo. Oni mu se pokloniše i vratiše se u Jerusalim s velikom radošću i behu jednako u hramu, hvaleći i blagosiljajući Boga. Amin. Царствий своє, всегда нині і присно, і
Bosanskog i celog istoka i Ignatija, Jerusalimskog i sve Palestine Teofila, Moskovskog i sve Rusije Kirila, Rumunskog Danila, Bugarskog Maksima, Gruzijskog Iliju, i Arhijepiskog i Mitropolite Pravoslavne, Kiparskog Krizostoma, Atinskog Jeronima, Poljskog Savu, Kirane i Svetlani Anastasija, Češkog i Slovačkih zemalja Kristofora i preosvećenog patrija našega Anastasija i sasvešteni sabor crkve naše pravoslavne i propolite jeskope njene, da spomene Gospod Bogu carstvo svog, sada i uvek i u vekove vekova. Arhijeretko tvoje da pomene Gospod Bogu carstvo svoje snaga, sada i uvek i u vekove vekova. Svećenstva patrijarha našega Irineja, da pomene Gospod Bogu carstvo svoje svagda, sada i uvek, Svarda, sada i uvek.
svoga poslata da danas sakuplja i sabira svoj narod kao decu svoju ljubovnu i daruje im ono što Gospod po crkvi svoje daruje onima koje ga nosi u svom srcu i onima koji ga ljube, onima koji je čuvaju zapovesti njegove i onima koji slave telo Gospoda i spasa našeg Hrista učinjena ne radi svoje slave, nego radi slave i dožaža svih nas. Čuli smo danas u Evanđelju i u Apostolu da se spominja reč da je trebalo da se ispuni ono što je rečeno, što je napisano, što je prorokovano. I zaista, braćo i sestre, sve se ispunilo do jedne jedine jote i slova. Jer ono što su proroci govorili, nisu govorili od sebe i svoje, nego su govorili ono što im je otkrivano, darivano i zapoveđeno, a to prenesu i saopšte narodu Božijem. I sve ono što proroci predskazali blagodat Duha Svetoga, sve se ispunilo do jedine reči i jole. I sve ono što je Gospod rekao svojim učenicima, za vreme svoga prvogodišnjeg života i rada sa apostolima, sve se ispunilo. Jer onaj koji govori istinu, onaj koji govori i koji je istina, ne može da bude lažan u reči za svojim načanjima, nego iz tog izvora istine, svaka reč, svako delo njegovo jeste božanska istina, nama spasenje, nada i radost. Rekao je Gospod svojim apostolima, prorekao im je svoje stradanje, strašno stradanje Golgote, ali im prorekao i svoje vaskrsenje, da ih uteši u te dane, kada vidimo svoga učitelja Gospoda na krstu raspeta, da se sećaju njegovih reči. Apostoli, izrada kojeg je bio mnogo veći strah nego ono što su čuli kao obećanje. I zato su se sa Golgote gotovo svi raspeljali Isusev jednoga vernog apostola, apostola ljubavi, svetoga Jovana Bogoslova. I to se ispunilo sve što je Gospod rekao. I sam je kazao da će se ispuniti u posljednjim rokima. Posle svoga vaskrsenja, tog najvećeg događaja, braćo i sestre, pod suncem, događaja na kojem počiva naša vera, događajima na kojima počiva naša crkva, a to je istina, centralno istini svetog otkrivenja i centralnom delu Gospoda Isusa Hrista. Gospod se javio vaskrsli kao pobeditelj smrti i svakoga zla. Pobeditelj svega onoga što je čoveka spuštalo veoma nisko. To ga je približavalo beskonačnim bićima i stvorenjima. Vaskrsao je Gospod ne samo zbog sebe, nego i zbog svih nas. Jer njegovo vaskrsenje, braćo i sestre, to je naše vaskrsenje. Nije Gospod došao u ovaj svet da osigura i obezbedi sebi slavu kod ljudi, nego da im donese večnu istinu, večnu ljubav, večnu pravdu,
da im donese i povrati ono što su izgubili svojim otpadom, svojim grehom. Da bar povrati dostojanstvo sinova Božijih. To je dar Boži, braćo i sestre. U taj dar smo mi svi pozvani i on je nama svima namenjen. Da se koristimo delom i istinom i žrtvom Gospoda Hrista i da i mi budemo narod Boži, deca Božija i sinovi njegovi, ne po svojoj prirodi, i po blagodati i ljubavi Božijom. Posle su vaskrsenje, Gospod je 40 dana bio sa svojim apostolima. Imali smo priliku da ga vide živa i vaskrsena. Da čuju reč njegovu, da čuju uteku njegovu, da ga opipaju i da se uvere da je zaista Gospod po svom obećanju živ i vaskrsen. I po svom obećanju datu apostolima, da ću uvek biti i ostati sa njima. Ja sam s vama. U sve dana, u žrtka sveta, rekao je Gospod svojim apostolima. I to što je rekao da se ispunjava, braćo i sestre. Živ je Gospod i danas. I danas je Gospod sa nama. Danas prima naše molitve i naše moljenja. I čini jedno preveliko i preslavno čudo i znamenje koje se dešava na svakoj svetovi ljudi. Šta je to? To je da Gospod čini da hleb postane telo njegovo, vino obično, postane krv njegova, da bi bila nama hrana, hrana besmrtnosti i večnog života. Da bi kroz to i time bili i osnovni za svak da sjedinili se njim onom najtežnjom vezom božanske zajednice sa nama, sa prirodom ljudskom. Gospodine, ove dana, u 40. dan, upravo današnji dan, posle Vaskrsa, svoj učenik je uzveo na goru Eleonsku, goru koji danas postoji, i svi u Egiji posećuju Sveti grad i Svetu zemlju, imaju prilike da vide mesto odakle se Gospod vratio Ocu svome, sa revom ljudskim, ukovljenim, položenim, a kroz telo svoje, to je i telo prirode i naša, počastvovana i pozvana u zajednicu sa Bogom Otcem i Duhom Svetim. Poučio ih je Gospod još jedan, utešio ih i obećao im je da će se ponovo vratiti. Blagoslovio ih i uzdizajnju svome, vaznesenju svome, Gospode blagoslovim apostole, a preko njih vraćao i sestre sve nas, sve nas koji smo se utelovili u telo crkve. Sve nas koji smo primili njega i primimo njega kroz telo i krv njegovu. I tako je ustupio oni blagoslovivši, a oni sa radošću se vratiše u Jerusalim, pevajući slaveći Gospoda i očekujući da se ispuni još jedno veliko obećanje, obećanje silaska Duha Svetoga. Obećanje koje mi je nagovestio i pre svoga vrzeja, sada je samo potvrdio u istinu, da se ne razilaze iz Jerusalima, nego da budu zajedni u zajednici i da čekaju da se ispuni to obećanje njegovo, veliko obećanje i veliki dar koji će dobiti apostoli Boga u vijeku Duhu Svetoga. Tom prilikom je Gospod otvorio um da razumeju sve ono
što su čuli od njega, da shvate i pravilno pojme svu istinu o njemu, sva dela njegova koje je činio za vreme svoga prvogodišta, delatnosti zemlje. Vratiše se apostoli, kaže svetim apostolskim, sa velikom radošću, jer su videli da učitelj njihov i Gospod njihov svih nas odlazi tamo odakle je došao. A došao je s neba, nama, otorcima, Adamovi, nama, ogruženim u bezakonje i grehove svoje, da nas oslobodi od tog pretešnog tereta i da nam povrati dostojanstvo i slavu naroda Božijeg i Dece Božije. To je sadržina današnjeg praznika, braće i sestre, koga slavi ovaj hram sveti, podignut u slavu imena Božijega i ovoga događaja. Ali ne samo da ne slavi ovaj sveti hram danas, ali da svi hramovi naši, kako u naša utažnjenja i tako širom sveta, da živi hrišćanski pravoslavni narod. To je sve da smo svi njih danas odazvali, da se ostavimo ljubav i milosti Božije. Da se pomolimo Gospod, da i nama Gospod otvori um, da shvatimo sve ono što je Gospod govorio, što je zapisano u Evanđelju, u toj knjizi istine srpskog otkrivenja, mudrosti ne ljudske, nego božanske i duhovske. I da nas ta istina udostaje one stave koje su dostali apostoli i svi njegovi sledbenici i učenici po veri u ljubavi Božije. Današnji dan, braća i sestre, nam otkriva dve velike istine. Daje nam punu istinu o Gospodu Hristu, naše saznanje o njemu, koji nas uverava i dosazuje da je bio zaista Sin Boži, koji je došao od Oca svoga od nama, Deci Božijoj. Da nam povrati ono što smo izgubili i da nas udostoji večne radosti, večnog života. Dakle, dobijemo punu istinu o Gospodu Hristu. Ali isto tako dobijemo punu istinu o nama, o našim bićima. I kao što je tajna velika sam Gospod Hristos, i mi smo, braćo i sestre, sebi prevelika tajna, na prevelika istina, koju možemo da shvatimo samo ako imamo ozaranju Hristov um svoj, da pojedimo šta je priroda naša, šta je smisao našeg života, odakle dolazimo i kuda idemo. Da li smo slučajno ovde, da smo igrom nekoga slučaja tu ne jesmo, ili je po promislu Božije naš postanak na život i smisao našeg života. Budu tamo gde je ono, i zaista je Gospod svoje vaskrsenje, svojim žrtvom, svojim mislim, u mići obezbedite da budemo tamo gde je i ono. Tamo smo pozvani, tamo nas Gospod zove i priziva, ne ostaje ništa drugo nego da se bazove pune po zemlju i da pođemo putem njegovim, da bi bili tamo gde je ovdje. Neka bi dao Gospod, da zaista je budemo tamo gde je ovdje. Dao bi Gospod crkvu svoju, pa ja viznica blagodati Božije, jer ona neiscrpna viznica blagodati Božije, i omogućio im, omogućio nam da se koristimo tom blagodaću crkvi darovanoj svetim tajnama i svetim ljudima, i da zaista budemo i ostanemo za svakda Deca Božija dostojni životu u Bogu Hristu Isu, Gospodu Spasitelju našem. Neka bi nas Gospod i nas blagoslovio danas, kao nekada apostolima na gori Galilejskoj, blagoslovom Božijim, blagoslovom istine i ljubavi, i da se potrudimo njegovom dobrotom i milošću zaista budemo tamo gde nas je Gospod prizvao
i pozvao da budemo tamo u blizini Božijoj, u blizini spasnog naša. Gospod naša, vas vesel, vas vesel, vas vesel, neka i slava i hvala za sve što čini, što je činio i čini za nas, a zaista budemo i za svak da ostavimo narod Boži i desne Boži. Učinjena riječu i delom svjesno i nesvjesno, i udoste me da se ne osuđi na pričajesnim prečestim tajnima svojih, na otpuštenje grehne na život višnje. Primi me danas, Sine Boži, za pričestnika tajne večene Tvoje, jer neću kazati tajne na prijateljima svojih, i dati sebi kao Juda, već kao razumno se povedam te pomeni me, Gospode, za sam neka mi pričašćivanje svetne tajna Tvoju, Gospode, ne bude na sudi i na osudu, večno iscelenje duše i tela. Amin. Gospode Hriste Bože, blagoslovi hleb ovaj i vino, jer
si svet, sada i svakda, i u sve. Poslava i šest, presta imena Tvoje, prinosim mi se ovaj Tvoj primjer žrtve silu, da ne mislim Tvoj žrtvenik. I u ime Otca i Svetoga Duha. Gospoda, Boga molimo! Gospodi, pomiluj! Gospodi, pomiluj! Gospodi, pomiluj! Nemu odnos prosti, usniši se Bogu Evangelio! Došao u Galileju na goru
kuda im je zapovedio Isus. A kad ga videše, pokloniše mu se, a neki posumnjaše. I pristupivši Isus, reče im govoreći, dade mi se svaka vlast na nebu i na zemlji. Idite dakle i naučite sve narode, krsteći ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći da drže sve što sam zapovedio, i evo, ja sam s vama u sve dane, do svršetka sveta. Amin. Slava tebi, Gospodine, slava tebi. Nas Bože, poveli se milosti Tvoje, moliti se, usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Že moli se upako vjeru, mi se ljubivom pravoslavnom rodje naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Ježe, moli se svetejšem Patrijarhe našem Irineji i preosvećenejšem Arhiereje našem Atanasiji i svemo Hriste, brati naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Ježe, moli se za svi brati, za svi hrišćani. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostiv čovjeku, ljubi Bog, tebe slavu znosimo, Otcu, Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Spasi Bože hram ovaj i blagoslovi sve one koji ulaze u njega, Duhom Tvojim svetim. Amin. Spasi Bože narod svoj i blagoslovi nasleđe svoje. Amin. Spasi Bože grad ovaj i blagoslovi sve one koji rukovode njime i blagoslovi narod ovaj koji verom i ljubavlju živi u njemu. Amin. Gospodin narod ovaj lijepi stojači i s nami vođaši sja. Amin. Posne sam sja jesi Thank you.
Ali. Ko se gleda to, ko razvija, ko je tu, ko nije, iz Bukovi. Oh!
Marija Jakovljeva i Salomija, upiše mirise da odu i da pomažu Isusa. Doćemo mi u slanca. Dođi jednu sliku mi donese pa ću te čas. Večna slava. Hvala, takođe, na ovim. Thank you.
Oh.
Svetog Evanđelja po Luki. I ovima se učiniše njihove reči kao buncanje i neverovahu im. A Petar se diže pa otrča do groba i nagnuši se vide samo plotove kako leže. I otide čudeći se u sebi, šta se to godilo. Omiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se u vojsku i policiju, za one koji su na vlasti u ovom gradu, za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje i oproštaj svih sagrešenja njihovi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za milost, život, zdravlje i spasenje svih koji se ovde mole. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Usliši nas, Bože, spasenju naš, nados i krajeva zemlje, i onih na moru daleko i milosti, milosti budi vladiko, nama grešnima i pomiluj nas. Jer si milostivi čovjeku ljubi Bog, i tebi slavu donosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek vekova. Spasi Bože hram ovaj i blagoslovi sve one koji verom ulaze u njega. Spasi Bože narod ovaj, blagoslovi nas Bože svoje. Amin. Spasi Bože, svači blagoslovi grad ovaj, rodonačelnika, vojnačelnika, blagoslovi vojstvo naše i sve žitelje koje žive u njemu. Amin. Spasi Bože, narod ovaj koji ovdje prestoji i s nama se moli.
ti je dar, to veliko živo. Thank you.
ne znam. Nego ovo, zato što imaju čuo. Ali evo Amen.
posljednika žena Dnevni grada Beograd, koji je po svojim domenima čuvao ime Božije i koji je služio imenu Božijem i blagoslov Božijega nije nikada imao ilezio. A isti blagoslov bude i nad nama danas, nama koji slavimo ovaj veliki i sveti dan, dan Kristovog vaznesenja, dan kada nam Gospod pokazao naš put i cilj i smisao našeg života, a to je Carstvo nebesko, koje počinje još ovdje na zemlji i nikada se završava u Carstvu Oca, Sina i Duha Svetoga. U tome Božijem Carstvu se nalaze sve duše koji su Boga služile i one koje su Boga proslavile, koje je Bog proslavio i ovom i ovom svetu. Neka nas i njihove molitve i blagoslov Boži vrati našim životom, našim gradom, hrišćanskom gradu Beogradu. Želimo blagoslov Boži da ga prati, da nas čuva u jedinstvu, slozi i ljubavi, da svi imamo jedan jedinstveni cilj i smisao, a to je da činimo dobro i da pokazujemo ono što Bog pokazuje u svojoj prirodi i biću, ljubav prema bližnjima našim i prema svima koji s nama žive i veruju, da svi zajednički slavimo Boga. Da bi nas Bog svi blagoslovio i blagoslov njegovo pratimo u sve dane života. Srećan praznik, blagoslov Božijem Beogradu i nas žiteljima njegovim, na celoj našoj otadžbini i na celom našem svetu. Amin. Bože hvala.